Iako briga o dijabetesu može biti u rangu punog radnog vremena, važno je da ne izgubite iz vida i druge aspekte svog zdravlja. Vodite računa o krvnom pritisku, redovno proveravajte holesterol u krvi i pitajte lekara treba li da preduzmete neke preventivne korake što se tiče zdravlja srca. Pazite na nivo stresa, pa ukoliko primetite da se ne možete izboriti sa nekim izazovima, konsultujte se sa stručnjacima iz oblasti mentalnog zdravlja. Raspitajte se o eventualnim oboljenjima koje su imali članovi vaše porodice, kako biste otkrili šta su vam slabe tačke i preventivno delovali. Samo ako vam opšte zdravlje bude dobro, moći ćete pravilno brinuti o dijabetesu i uspešno ga kontrolisati.